λέει ότι θα είναι Amor je puštena, Ira Atak na čelu sa Jakovom Vujovićem, druga pozicija Badi. Grupa konja na drugom, trećem, četvrtom mestu, tu je i Alen sa dr. Jovom Radovanovićem. Druga pozicija je Kual sa Spasom, pa dr. Jova, Vlada Bjelogrlić, u ostalom svi su u gužvi, vidjet ćemo još oko 1200 metara do završetka trke. Mladi vozač, Jako Vujović sa Irom Atak na čelu, druga pozicija, Spasa Tomica je Kualom, pa probija se Badi, a spolja Artisto. Iznutra četvrta pozicija, Miramar sa Duletom Sinićem. Ira Atak, Equal Buddy. Buddy druga pozicija, Equal treća, pa Miramar. Spolja pokušava dr. Jova sa Alenom, sad je na šestoj poziciji dalje, Ira Atak vodi, Buddy druga pozicija. Završnica trke, Ira Atak, Badi, dr. Jovan Radovanović sa Alenom, a probija se Adolf sa Novicom Andrejićem, on je sada četvrti. Ira, Badi, Alen, Adolf, pa Miramar. Na peto, grlo broj 6, Miramar sa Simić Duletom. 4, 2, 5, 9, 6. Evo i vremena, pobjednik Ira Atak, 19. 1 sa 2.
A sada očekujemo uručenje pekara. Evo, Svete Mihajlovića, sekretara za kasački sport, uručuje pekar. Prima Mala Vujovićka, a jedan aplauz za Jakova. Još jednom, pobjedničko vreme, 19, okruglo. E, to je dobro. Još jedan, ostani malo, e, to je dobro. Bravo. Imali smo pobedu, ali obzirom na mladog vozača bili smo rezervisani, obzirom da nema još ni 10 vožnji u karijeri, a već ima dve pobede. Jednu na početku i ovu dana. Trka je bila očekivana, očekivao sam malo veći, da će start biti teži, ali obzirom da je grlo... Razdor nosi 54 kg.